Paljenjem plamena prijateljstva na trgu Šemsudina Kučevića zvanično je označen početak plazma sportskih igara u Tutinu. Reč je o najvećoj manifestaciji amaterskog sporta za decu u Evropi, koja za cilj ima promociju sporta, fair playa, zdravih stilova života i razvoje prijateljstva među decom. Manifestaciju svečano je otvorila predsjednica opštine Tutin Selma Kučević, poručivši da su upravo najmlađi najveća snaga i najlepša budućnost ove opštine. Istakla je i da će lokalna samouprava nastaviti da ulaže u sport, obrazovanje i stvaranje uslova za bezbrižno odrastanje dece. Tom prilikom opštini Tutin uručena je i zahvalnica za uspešnu saradnju i doprinos razvoju plazma sportskih igara mladih. Ja ću samo da vam poželim puno sreće, uspjeha, fair playa, lijepih trenutaka, da uživate u današnjem danu, da steknete nova prijateljstva, da međusobno bodrite jedni druge, a mi ćemo nastaviti da stvaramo podsticajno razvojno okruženje za sve vas, da možete ovdje da bezbrižno rastete, razvijate svoje talente, da sanjate velike snove, ali i da ih ostvarite. Zato ćemo nastaviti da ulažemo i u sport i u obrazovanje, jer verujemo da su samo ovakve slike terena prepuni djece zaista slika jedne svijetle budućnosti ove naše najmlađe i najlepše opštine na Balkanu. Želim vam puno sreće, uspjeha i smatrajte ove plazma sportske igre mladih otvorenim. Hvala vam. U ime koordinatora obratio se i Elvedin Hazirović, koji je izrazio zadovoljstvo što je Tutin domaćin ovako značajnog događaja, zahvalivši se svima koji su doprineli organizaciji, kao i učesnicima i roditeljima na velikom odzivu. Drugu godinu zaredom, zahvaljujući lokalnoj samoupravi na čelu sa predsjednicom Kučević i njenom timu, sve za našu djecu je potpuno besplatno i današnji dan i odlazak na Zlatibor za naše pobjednike, kako to propozicija takmičenja nalažu. Vama, djeca, ostaje samo da uživate, a mi ćemo vas vrlo rado pratiti. Srećno i neka pobedi najbolji. Tokom današnje manifestacije gradom su odzvanjali smeh, navijanje i radost najmlađih učesnika, koji su još jednom pokazali da su sport, druženje i prijateljstvo najlepša pobjeda. Otvaranjem ovogodišnjih igara Tutin se pridružio velikoj porodici gradova koji neguju prave vrednosti djetinjstva i sporta.